Više od 1000 takmičara iz 40 zemalja bore se za medalje u Beogradu na Evropskom prvenstvu u kajaku i kanu na mirnim vodama. Prvog dana Srbiju je predstavljalo 9 posada, a prema rečima selektora Bore Sibinkića, naše posade su dobro pripremljene. U srpskom timu ove godine je veliki broj mladih takmičara. Za njih je ovo uvod u seniorski kajakaški svet. Rezultatima, radom i ponašanjem na treninzima, ali i van njega, zaslužili su priliku da učestvuju na ovako značajnom takmičenju. U zavisnosti od plasmana u kvalifikacijama biće poznato da li posade idu direktno u finale, polufinale ili završavaju takmičenje.